Povodom Dana Sandžaka u sredu 20. novembra održat će se brojne manifestacije u Novom Pazaru u organizaciji Bošnjačkog instituta za nauku, kulturu i umjetnost. Za gradsku i opštinske uprave i javne preduzeće u gradovima i opštinama gdje žive Bošnjaci, to će biti neradni dan. Gost dnevnika je direktor Bošnjačkog instituta za nauku, kulturu i umjetnost Elijas Rebronja. Gospodine Rebronja, dobroveče, dobrodošli u dnevnik. Koliko je zapravo 20. novembar važan datum za Bošnjake i koje će sve manifestacije biti organizovane tim povodom? Pa Bošnjaci, kao i svi drugi narodi, posjeduju verske i nacionalne praznike. Svakako da su i ovi nacionalni praznici od izuzetne važnosti i značaja, posebno kada je u pitanju očuvanje bošnjačkog identiteta na ovim prostorima. Posebno kada znamo da u eri digitalizacije, mobilnih telefona, da se ljudi jedni od drugih otuđuju i sve manje jedni sa drugima komuniciraju uživo i neposredno. Veoma je važno da se ljudi povodom praznika okupljaju, da se druže, da razmenjuju iskustva i da ovakvi praznici budu zapravo jedan povod gdje ćemo promovisati ono što je bošnjačka kultura, nauka i umjetnost. U tom cilju održat će se i značajne manifestacije. Da, u celom gradu se organizuju manifestacije, organizuju ih i jedni, i drugi, i treći. To je dobro da se kultura istakne kad su ovakve organizacije u prvi plan. Mi smo u organizaciji, kad kažem mi, Bošnjački institut za nauku, kulturu i umjetnost, u organizaciji ili su organizaciji sa bibliotekom, sa kulturnim centrom i sa Dugom organizovali niz manifestacija u 17 časova 20. novembra. Biće promovisan u biblioteci roman Avda Ćeranića Na krilima Meleka. Zatim ćemo u 16 časova imati projekciju filma o Maku Dizdaru i poetsko veče u Dugi. U 19 časova smo pripremili jedan svečani koktel i prijem povodom Dana Sandžaka. Tada će biti uručena, znači, na tom prijemu i nagrada za promociju nauke, kulture, umjetnosti u sferi bošnjaštva, doktoru Senadinu Laviću. I u 20 časova u kulturnom centru imat ćemo veče sevdaha. Dakle, zaista mnogo lijepih načina da provedemo praznični i neradni dan. Hvala vam na gostovanju. Poštovani gledalci, gost dnevnika bio je direktor Bošnjačkog instituta za nauku, kulturu i umjetnost Elijas Rebronja. Mi nastavljamo s dnevnikom.